Fotografija bosanskog grahova Vladimira Tadića izabrana je na konkursu Svjetske meteorološke organizacije za jednu od 12 koje se nalaze na kalendaru ove institucije. Sad kroz Vladimirovu fotografiju cijeli svijet vidi prirodnu ljepotu ovog kraja. Povodom 71. godine postojanja Svjetska meteorološka organizacija raspisala je fotografski konkurs za izbor fotografije visoke rezolucije i likovnog kvaliteta, koji prikazuje vremenske prilike i ljepotu prirode. Među izabranima je i ona Vladimira Tadića iz Republike Srpske. Sada stojimo tu i uslovi su uh, takvi kakvi jesu. Znači nema te magle, sunce je malo oštrije i tako. A, tako da u principu ta fotografija najviše zavisi od tih okolnosti, a fotograf najmanje može da utiče na te okolnosti. Tako da ja smatram da je meni ta fotografija praktično darovana, poklonjena. Izbor fotografije sa motivima Bosanskog grahova predstavlja veliku časte svima koji su svojim glasom doprinijeli da ona i pobjedi. Vladimiru je uručeno posebno priznanje opštine. Mislim da će se ovim kalendarom Grahovo čuti od, od Amerike do Australije, od Vladivostoka do, do Afrike. Svi naši građani gdje god, oni bili sada trenutno žive, mislim da će na ovaj način imati priliku da čuju nešto za Grahovo i da vide ovu prelijepu sliku koju je Vladimir slikao. Tadić, koji se bavi planinarenjem, do sada je osvojio brojne planinske vrhove, među kojima i onaj planine Ararat u Turskoj. U narednom periodu ima u planu mnoga putovanja koja će sigurno vjekovječiti dobrom fotografijom.